Do subote će biti suvo vreme, u nižim predelima maglovito, tmurno i hladno, a u brdsko-planinskim pretežno sunčano. Padavine se povremeno očekuju tek u nedelju i u prvoj polovini naredne sedmice. U nižim predelima uglavnom kiša, a u brdsko-planinskim sneg. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, po danima vremenske prilike će izgledati ovako. U četvrtak u nižim predelima veći deo dana maglovito, tmurno i hladno, u brdsko-planinskim predelima pretežno sunčano. Vetar slab promenljivog smera. Najniža temperatura od minus 4 do 1, a najviša od 1 u maglovitim područjima do 11 stepeni u mestima sa dužim sunčanim intervalima. Upozorenje stoji za maglu, jer će sa verovatnoćom od 90% horizontalna vidljivost biti manja od 200 metara. U petak u nižim predelima veći deo dana maglovito, tmurno i hladno. U brdsko-planinskim predelima pretežno sunčano, vetar slab promenljivog smera, najniža temperatura od minus 4 do 0, a najviša dnevna od 1 u maglovitim područjima do 11 stepeni u mestima sa dužim sunčanim intervalima. I dalje stoji upozorenje na maglu, gde će vidljivost biti smanjena na manje od 200 metara. U subotu u nižim predelima veći deo dana maglovito, tmurno i hladno, u brdsko-planinskim predelima umereno na oblačenje. Vetar slab u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od minus 4 do 0, a najviša dnevna od 2 do 9 stepeni. Prema prognozi meteorologa i dalje stoji upozorenje na maglu. Prognoza vremena za period od 29. novembra do 3. decembra kaže da će biti pretežno oblačno, povremeno sa padavinama. U nižim predelima uglavnom kiša, a u brdsko-planinskim sneg. Prema biometeorološkoj prognozi, vremenske prilike mogu imati uticaja na osobe sa povišenim krvnim pritiskom, respiratornim i cerebrovaskularnim tegobama. Mogući su glavobolja i reumatski bolovi. Preporučuje se i adekvatno odevanje.